dozvolite mi na početku da vas sve skupa srdačno pozdravim, da vam se zahvalim na prisustvu u današnjem presu i da iskažem zadovoljstvo zbog činjenice što smo u saradnji sa vladom Crne Gore, odnosno Ministarstvom kulture i uz veliku pomoć i lični angažman uvaženog ministra gospodina Bogdanovića danas u prilici da prezentiramo program proslave Dana nezavisnosti 21. maja koji će se desiti tog dana u Podgorici i možemo već da konstatujemo da će to biti jedinstven događaj, nešto što odavno nije viđeno u glavnom gradu i mislim da svi skupa u tom smislu možemo biti veoma zadovoljni. Dva su datuma koja su na neki način trasirala istorijski put Crne Gore, odredila sudbinu naše zemlje i našeg naroda, jedan je 13. jul, drugi je 21. maj, 13. jul je kreirala istorija, 21. maj je istorija koju smo mi kreirali, naša generacija, i mi u glavnom gradu tu činjenicu nikada ne zaboravljamo i trudimo se da svih ovih godina od 2006. na ovamo taj datum onako dostojanstveno i onako kako dolikuje proslavimo. Tako da i ove godine to će biti slučaj, pri čemu će koncept biti nešto malo drugačiji. Ministar je govorio o tome, dakle ovoga puta pokušat ćemo da toga dana prije svega privučemo mlađe ljude, da ih animiramo i na taj način pošaljemo poruku da su upravo oni ti kojima pripada budućnost ove države. To je samo dio kulturnih aktivnosti koje realizujemo i trenutno i koje ćemo realizovati u narednom periodu. Ministar je kazao da će se 20. maja na Trgu nezavisnosti desiti koncert Crnogorskog simfonijskog orkestra, da će to biti uvod u proslavu 21. maja, a da ćemo i nastaviti proslavu i narednih dana u okviru našeg prazničnog pazara i da ćemo sa kulturnim aktivnostima nastaviti u narednom periodu. U junu mjesecu imat ćemo cijeli niz festivala po kojima je Podgorica već postala poznata regionalno i šire gledano. Vrlo brzo krećemo i sa organizacijom Podgoričkog kulturnog ljeta, tako da želim da kažem da Podgorica zbilja postaje jedna ozbiljna kulturna destinacija kako na zadovoljstvo onih ljudi koji tu žive, tako i na zadovoljstvo onih koji nas posjećuju, a njih je, svjedoci smo svake godine sve više. Tako da još jednom zahvalnost ministru, Ministarstvu kulture, vladi Crne Gore na podršci ovom projektu i na kraju poziv svima da nam se pridruže 21. maja i da na uglu Bokeške i Njegoševe svi skupa proslavimo veličanstveni 21. maj.